Pozdrav svima, ja sam Bojan Nikolić, astrolog, ovo je horoskop za lavove za decembar. Lavovi prve dekade, znači rođeni od 23. 7. do 2. 8. Osetit će pozitivne aspekte Venere i Strelca u periodu od 1. do 9. decembra, znači Venera ljubav, znači smeh, zabava, izlasci, druženje, više sreće u ljubavi, sreća će biti naglašena zato što je Venera sada u Strelcu. Ovo je odličan moment i da se možda putuje negde sa partnerom ili tako nešto u inostranstvo, ako imaju planove neke. Sada, pozitivni aspekti Venere nastavit će se kod lavova druge dekade, to su znači lavovi rođeni od 3. do 12. 8. i to u periodu znači od 9. do 17. decembra. Isti ovi pozitivni aspekti Venere iz Strelca pravit će dobre aspekte sa lavovima treće dekade, znači to su lavovi rođeni od 13. do 22. 8. u periodu znači od 17. do 25. decembra. E sada, lavovi druge dekade imaće pozitivan uticaj Sunca iz Strelca od 1. do 11. decembra, znači imaće mnogo više optimizma, naglasit će njihov ego kraljevski, znači Sunce sa Suncem će biti jako dobro postavljeno, znači natamo sa tranzitnim Suncem, znači dominiraće više, imaće više volje, samopouzdanja, to ga imaju na pretek, onda dobro će slagati sa autoritetima, dominiraće, odlično će slagati sa ocem, sa partnerom, imaće više sreće zbog tog Sunca u Strelcu, Strela znači sreća, entuzijazam, optimizam, znači ovaj period kad će dominirati. Ovo će osetiti i lavovi treće dekade, znači pozitivne aspekte Sunca i Strelca, ali u periodu od 11. do 21. decembra. E sada, od znači 11. do 21. decembra, lavovi iz treće dekade imaće pozitivan uticaj Merkura i Strelca u periodu od 1. do 12. decembra. Znači Merkur, inteligencija u Strelcu koji opet predstavlja inteligenciju, ovaj period za učenje, ovaj period za komunikaciju, za intelektualan rad, za putovanja kraća dalje, znači ovo je period za filozofiranje, za duhovna, možda za ovo je moment za duhovni napredak, zato što treba da predstavlja duhovnost, znači mogu biti zainteresovani za takvu neku literaturu duhovnu, ovo je moment kada ćete bolje slagati sa braćom, sestrama, imati više sreće u saobraćaju, bit će brže i spretniji, znači i tako dalje. E sada, ovaj pozitivan aspekt Merkura nastavit će se kod lavova druge dekade u periodu od 12. decembra pa sve do kraja meseca decembra. Znači ovo sve lepo što sam pričao vezano za Merkur i lavove iz druge dekade nastavlja se kod lavova treće dekade u periodu od 12. decembra pa do kraja meseca decembra. E sada, lavovi treće dekade imaće pozitivan uticaj Marsa iz Vage i to prve nedelje decembra, znači imaće više energije, snage, bit će zadovoljni u ljubavi, dominiraće više i tako dalje. Period za, možda bavljen sportom malo više u tom periodu, treba da se aktiviraju tada. E sada, Jupiter polako je ušao u Škorpiju, to u drugu dekadu Škorpije, tu će biti dva meseca naredna, znači i tu pravi loše aspekte sa lavovima druge dekade, znači doneće malo više troškove, ova naredna dva meseca, malo problema sa naputovanjima, sa učenjem ko studira, manje optimizma, nade, vere i tako dalje, i strasti možda zato što je Jupiter u Škorpiji i tako dalje. Znači može biti problema sa novcem, može doći do konflikta zbog tuđeg novca nekog, zbog partnera koji možda troši više, jer Jupiter u Škorpiji predstavlja tuđi novac i tako dalje. E sada, lavovi iz
lavovi prve dekade osetit će negativan uticaj Marsa i Škorpija u periodu od 10. do 25. decembra. Znači, u tom periodu nikako ne treba se svađaju, raspravljaju, da izazivaju drugije, da ulaze u znači, konfliktne situacije. Mars i u Škorpiju u svom sedištu, znači duplo Mars, duplo negativna nervoza, znači opasnosti, moraju da izbjegavaju opasnosti, ne smiju da rizikuju u ovom momentu nikako. Izraženi su problemi sa egom, znači sa autoritetima, znači da paze, da vode računa sa otcem, sa partnerom u ženskom horoskopu, bit će nezadovoljni seksualnim životom i tako dalje u ovom periodu. Dobro, e sad ovaj negativan aspekt Marsa i Škorpije osetit će i lavovi druge dekade i to u periodu od 25. decembra pa sve do 10. januara, da ne ponavljam ovo što sam rekao, sve za lavove iz prve dekade važit će i za lavovi druge dekade, ali u drugom terminu. E sada bikovi, ne bikovi, samo sekunda. Znači ovo je bilo sve za one koji su u znaku lavovi, a sada prelazimo na sve koji su u poznaku lavovi. Šta nam to donosi? Pa donosi nam Jupiter, im ulazi u četvrto polje, dugo je bio, znači godine dana otprilike u trećem polju, sad ulazi u četvrto polje doma, sad je period da kupe stan, da izdaju, iznajme, da obnove, renoviraju stan, sad je moment da provode više vremena sa porodicom, bliskim ljudima, da budu više u domu, za sve koji uče, lepo će ići učenje u domu, znači Jupiter učenje, četvrto polje dom. Dobro, e sada, Sunce i Venera od 10. decembra bit će u njihovom petom polju i tu će ostati mesec dana, znači lavovi će biti još veći lavovi u ovom periodu, znači peto polje je analogno znaku lava, tu će biti i Sunce, Venera i Merkur je osto tu zato što je retrogran, znači tri planete u njihovom petom polju, znači ovo je period za ljubav, za druženje, zabavu, igru, bit će još kreativni, dominiraće maksimalno, uživaće, peto polje, ljubav, uživanje, peto polje predstavlja i decu, znači momenat da više provode vremena sa decom, sa partnerom, Venera je tu, bit će kreativni, lepši, dominiraće u ljubavi, Merkur, umeće da drže banku, da fasciniraju druge svojom rečitošću, kreativnošću, šaljivi će biti i tako dalje. E sada, Mars će biti u njihovom trećem polju u decembru, znači i zbog toga moraju da se čuju svađe sa bliskim srodnicima, braćom, sestrama, u komšiluku može biti probleme i sa komšijama. Ovo je period kad moraju jako da vode računa u saobraćaju, možda će imati potrebu da brzo voze, ali moraju da obrate pažnju, pogotovo što je tu Mars i u padu, pogotovo što je Mars u Škorpiji, znači stras, moraju da vode računa izuzetno u saobraćaju. Znači, moraju da vode računa. Ovo je period kad će možda više imati potrebu da uče, čitaju, imaće više energije, Mars, strast, energija, znači imaće neiscrpnu energiju da pričaju, da uče, borit će se rečima u ovom momentu, dominiraće u komunikaciji i tako dalje. Hvala svima na pažnji, ovo je bio horoskop za lavove, za decembar, za sve koji žele da urade tumačenje, natalne karte, cene 4000 dinara, za inostranstvo 50 eura, više informacija na telefon 064-254-9599, za inostranstvo 381-064-254-9599, tumačenje je uživo. Za sve koji žive van Beograda i Srbije, Skype-om, Viber-om, telefonom, uskoro izlazi moj sajt, tako ćete moći i tamo više informacija da pročitate. Hvala svima na pažnji i prijetno.